Cijela Sedmica u znaku Dana grada 22. aprila. Na radost mališana otvorena nova dječja igrališta. Prve replike dinosaurusa stigle u Banja Luku. Tokom 2,5 mjeseca svijet dinosaurusa na Kastelu i Akvani. O značajnom tragu koji su ostavili istoriji grada najbolje svjedoči izložba Banjalučki ljekari u Kraljevini Jugoslaviji postavljena u Banskom dvoru.